Kada su ostali predmeti historijskog odjeljenja Muzeja Istočne Bosne u Tuzli u pitanju, želio bih reći nešto više o jednom specifičnom dakle, predmetu, odnosno više njih, ali čine istu grupu predmeta, pa može se govoriti o njima i u jednini i u množini. Naime, radi se o predmetima koji su karakteristični, odnosno vezani su za period 1992-1995. Ili period odbrambeno-oslobodilačkog rata. Naime, radi se o ručno pravljenom improvizovanom naoružanju koje je koristilo dakle, lovačku municiju. Radi se o naoružanju koje su naši ljudi, patriote, u raznim radionicama ilegalno izrađivali. Dakle, radi se o o pušci ili pištolju koji je pravljen od njegova cijev, pravljena je od vodovodne cijevi, negdje su koristili i dijelove automobila, odnosno onu osovinu koja se nalazi na upravljačkom mehanizmu automobila. S druge strane, radi se o improvizovanom zatvaraču, dakle o udarnoj igli koja koristi improvizovanu oprugu. I to naoružanje, dakle, koristilo se u prvim danima odbrane od agresije na Bosnu i Hercegovinu. Među tim improvizovanim pištoljima i puškama, Muzej Istočne Bosne može se pohvaliti da ima i jedan komad takvog ručno pravljenog improvizovanog naoružanja koje se koristilo u Drugom svjetskom ratu, a koje potiče sa prostora nekadašnje opštine Zvornik, odnosno današnje opštine Sapna, iz sela Zaseok. To ručno pravljeno naoružanje koristi originalni zatvarač vojne puške kalibra 7,9 mm i vlasnik, odnosno osoba koja je donirala, poklonila to naoružanje muzeju, tvrdi da se to naoružanje koristilo u odbrani Zaseoka u Drugom svjetskom ratu i da je korišteno u proteklom ratu, odnosno između 1992. do 1995. godine. I Muzej Istočne Bosne u svom posjedu ima i taj komad improvizovanog naoružanja.